Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Ekonomski oporavak Srbije nastavlja da se ubrzava, podržan poboljšanim poverenjem i uspešnim rezultatima programa, a nedavni trendovi u pogledu zaposlenosti su također ohrabrujući, izjavio je šef misije Međunarodnog monetarnog fonda za Srbiju James Roof. Makroekonomska perspektiva je pozitivna, ali su rizici kako domaći, tako i eksterni i dalje povišeni i postoje strukturni izazovi, rekao je Roof na završetku posete misije MMF-a Beogradu započete 19. septembra. Misija MMF-a je u Beogradu boravila radi otpočinjanja razgovora o budžetu za 2017. godinu i razmatranja prioriteta politike nove vlade. Novac Evropske unije i dalje je na raspolaganju poljoprivredi Srbije, saopštilo je Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine. U ministarstvu smatraju da je pisanje medija o tome rezultat nedostatka tačnih, potpunih i aktuelnih informacija, a ne zlonamernosti i potrage za još jednim udarnim naslovom. Poljoprivreda je logično opredeljenje i glavni posao Srbije, prema kome bi sve pre svega trebali da se postavimo odgovorno, navode se u saopštenju. IPARD program 2014-2020 odobren je Srbiji od strane Evropske komisije u ukupnom iznosu od 175 miliona evra, ističu u ministarstvu i dodaju da je cilj akreditacije strukture za sprovođenje programa dobijanje odobrenja da se sredstva namenjena poljoprivredi i ruralnom razvoju iz Fonda pristupne pomoći koriste na programom propisani način, ističu u ministarstvu. Danas i sutra na kompleksu bazena u Novoj Pazovi u nastavku 10. regionalnog sajma privrede održava se festival vina i šunke Gastrosrem. Gastrosrem je jedinstvena manifestacija na ovom prostoru koji kroz bogatu i gastronomsku kulturnu i turističku ponudu spaja tradicionalno i savremeno doba. Manifestacija na sofisticiran način kroz najrazličitije sremačke specijalitete i prehrambene proizvode prikazuje i kulturno-istorijsko nasleđe Srema. Učesnici manifestacije su poljoprivredna gazdinstva, proizvođači mesnih i mlečnih proizvoda, udruženja žena iz Srema, vinarije, umetničke radionice, proizvođači meda i rakije, bombondžije, turističke organizacije iz cele Srbije. Učestvuju i brojni umetnici iz različitih oblasti kulture iz celog Srema, koji će na njima svojstven način kroz bogat kulturno-umetnički program dočarati slikom, pesmom i rečiju bogatstvo vinskog, žitnog i svinskog Srema. Večeras u 18 časova nastupaju amateri Staropazovačke opštine, a od 20 časova grupa Gara Visokak. Sutra, nakon kulturno-umetničkog programa, sledi koncert Anđelke Govedarević. Prezentacija privatnog univerziteta interdisciplinarnih studija koji bi trebalo da zaživi u dvorcu Šlos u Golubincima održana je na sajmu privrede u Novoj Pazovi. Budućim studentima privatnog univerziteta interdisciplinarnih studija koji bi trebalo da počne sa radom u dvorcu Šlos u Golubincima omogućit će se studiranje po drugačijem konceptu nego što je u Srbiji uobičajeno, a po završetku studija moći će da dobiju domaću ili stranu diplomu. Mi smo pre svega fokusirani na saradnju sa privredom i to uglavnom sa stranim firmama. Studenti imaju obaveznu praksu svake godine, imaju rad na projektima koji su stvarni, znači za firme koje posluju na tržištu i u principu svo 90% znanje je vrlo, vrlo praktično. Koje su to oblasti koje mogu da se upišu na fakultetu? Pa u ovom trenutku mi imamo informacione tehnologije i medije, a nadamo se da ćemo uskoro početi zaštitu životne sredine. Fakultet traje u zavisnosti od programa 3 do 4 godine, ako su master studije godinu do dve. Kao deo redovnog studiranja je uveden i poseban program takozvani inkubator, gde se studenti uče realnom poslovanju u realnim okolnostima kako bi izbegli greške u radu kada otvore svoje firme. To je koncept koji smo počeli u Engleskoj i Švedskoj predno 6-7 godina, sad smo ga malo usavršili, gde mladi ljudi imaju mogućnost da rade na svojim projektima, znači na svojim idejama, ali su obavezni da rade na projektima koji su već establirani sa drugim firmama. I u tom smislu oni zaista stiču znanje rada u poslovnom okruženju. Jer koliko god oni imaju dobru ideju, oni ne znaju realno ništa o poslu. Pored studenata, u inkubator mogu da se uključe i mladi ljudi sa teritorije opštine Stara Pazova koji imaju dobru ideju, odnosno projekat, ili žele da rade na projektima drugih firmi, što im pruža mogućnost i da steknu praksu u stranim kompanijama.
Na fakultetu će biti organizovan i niz profesionalnih kurseva za srednju, višu i visoku stručnu spremu koji nude mogućnost prekvalifikacije za one poslove koji su potrebni u privredi, a nedostaju na tržištu rada. U vestima slede kulturne informacije. Na juče završenom festivalu tradicionalnih pozorišnih formi Fetra u Jaši Tomiću za najbolje ostvarenje proglašena je predstava slovačkog pozorišta VHV iz Stare Pazove. Maratonci trče počasni krug u režiji Aleksandera Baka, koji je nagrađen i za režiju. Ansamblu su pripale i diplome za scenografiju i kostime. Zdenko Košik i Janko Šarkezi su poneli diplome kao najbolji glumci festivala, dok su Vladimiru Verešu i Zlatku Fabriju pripale pohvale za glumu. Učesnike ovogodišnje Fetra je ocjenjivao reditelj Jovan Grujić. A od juče do sutra u Vrbasu se održava pokrajinska smotra izvornog stvaralaštva. U okviru 8. festivala dečijih izvornih ansambala među 24 učesnika juče su nastupile dve dečije grupe iz Stare Pazove, Slovačkog društva Heroj Janko Čmelik i društva Branko Radičević. Na Panonskom Vašaru danas se predstavilo udruženje građana Sana sa pevačkom grupom i običajem, dok sutra u Vrbas odlaze ženska i muška pevačka grupa Kulturno-umetničkog društva Slavko Gajin iz Vojke, također grupe Omladinskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava iz Nove Pazove, ženska pevačka grupa i folklorni ansambl Klasije Staropazovačkog društva Čmelik, kao i ženska pevačka grupa i instrumentalista Milan Gajić iz Staropazovačkog Radičevića. A sinoć je u holu pozorišta otvorena 13. opštinska smotra likovnog stvaralaštva, na kojoj učestvuje 22 autora sa 37 radova. Selektor je i ove godine Marijan Karavla, akademski slikar, koji će odabrati najuspešnije za zonsku smotru koja će biti održana u oktobru u Sremskoj Mitrovici. Na ovogodišnjoj 13. opštinskoj smotri likovnog stvaralaštva u Staroj Pazovi učestvuje 22 autora iz tri likovna udruženja sa svojih 37 radova. Ovo je znatno manji broj u odnosu na prethodne godine, istakla je Anđelka Mali, predsjednica Skupštine Saveza amatera. Ovde su radovi različitih tehnika, formata, inspiracija, pogleda na svet, ali svi ujedinjeni željom da doprinesu lepoti i bogatstvu sveta. Pa naš prijatelj Marijan Karavla kao selektor neće imati ni malo lak posao pri odabiru radova za zonsku smotru. Iako je manje radova, ipak je veliki izbor tema i tehnika. Ove smotre služe i kao smernica ili kao skretanje pažnje na bitnost, brojnost, važnost rada likovnih stvaralaca u našoj opštini, jer oni na neki način, pored ostalih naravno, jesu čuvari naše tradicije, naše kulturne baštine. Učesnici ovogodišnje smotre su dobili diplome za učešće, a zatim su uručene i nagrade koje je ustanovio Savez amatera, a koje dodeljuje žiri sastavljen od predstavnika sva tri udruženja. Treće mesto ravnopravno su podelili Rudolf Cetinić i Siniša Čolaković, drugo je pripalo Marku Radoševiću, a prvo Dragani Olujić, akademskoj slikarki iz Stare Pazove. Pa to je nagrada za rad svitanje od prošle godine, to je akril na platnu. A ove godine također sam se predstavila krilom na platnu sa flamingosima. Mislim da svakom ko nešto radi i bude primećen od strane ljudi koji se isto time bave, da mu prija da dobije neku nagradu. Mislim, već sam ih dobio nekih, ali nikad nije loše dobiti još po neku tako. I ove godine radove ocenjuje selektor Marijan Karavla. Imamo 27 autora sa 33 rada i 4 skulpture, tako da mogu da kažem da je mnogo čisto, situacija je mnogo čista, formati su tu negde ujednačeni i što se tiče i tehnike i kolorita i svega, mislim da tu ima radova koji će uspešno da predstavljaju Staru Pazovu na zonskoj smotri u Sremskoj Mitrovici. Zonska smotra će biti održana u oktobru u Sremskoj Mitrovici, a opštinsku su muzikom oplemenili učenici muzičke škole Ljubinka Lazića iz Vojke. Radovi su izloženi u holu pozorišta i vredi ih pogledati.
Likovnom kolonijom u organizaciji umetničkog udruženja Nova Pazova pod nazivom I ja volim Novu Pazovu, na kojoj učestvuje 36 slikara, počela je tradicionalna manifestacija Dani doseljenika. Ove godine je ta povezana i sa gastrosajmom. Za kulturne sadržaje u samom mestu postarali su se novopazovački amateri, tako da nakon večerašnjeg koncerta Omladinskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava u sali Kulturno-poslovnog centra, za sutra je najavljen koncert društva Mladost sa gostima, društvom Španac iz Beograda i folklornim ansamblom Dukat iz Stare Pazove, također sa početkom u 20 časova. Svečanosti će se završiti u ponedeljak, 26. septembra, izložbom Milutina Crnobrnje i Vladimira Lazića, članova umetničkog udruženja Nova Pazova u galeriji Kulturno-poslovnog centra sa početkom u 19 časova. Tradicionalna 23. fijakerijada u Surduku održat će se sutra uoči mesne slave Krstovdan na stadionu fudbalskog kluba Borac. Manifestacija počinje u 12 časova, a organizator je Konjički klub Konverzano iz Surduka. Očekuje se veliki broj učesnika kako sa teritorije opštine Stara Pazova, tako i iz drugih mesta. U sklopu fijakerijade Udruženje odgajivača lipicanarske rase održat će i završnu utakmicu Kupa Srbije u dvopregu i četvoropregu. Svečanom otvaranju ove manifestacije prisustvovaće Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova. Stigli smo i do sporta. Juče i danas u Staroj Pazovi igra se turnir za odbojkašice u okviru priprema za novo prvenstvo u Superligi. Na turniru, pored domaćina ekipe Jedinstva, učestvuju i Crvena zvezda iz Beograda, NIS Spartak iz Subotice i Tent iz Obrenovca. Ovo je prvi od tri turnira koji se igra pred početak nove sezone. Postala je već tradicija da se vodeći klubovi u ženskoj odbojci tri nedelje pred početak nove sezone okupljaju i organizuju turnir kao jednu od posljednjih provera pred početak prvenstva u Superligi. Tradicija nije izneverena ni ove godine. Četiri ekipe iz vrha naše Superlige, nedostaje samo šampion Vizura, okupile su se juče i danas u Staroj Pazovi da kroz turnirski način igranja provere dokle se stiglo sa pripremama i šta treba da se ispravi tri nedelje pre starta. Običaj je da prvi od tri turnira krene iz Stare Pazove, a domaćin je Jedinstvo. Tako je bilo i ove godine. Pored Jedinstva na turniru učestvuju Crvena zvezda iz Beograda, naš najtrofejniji klub, NIS Spartak iz Subotice i Tent iz Obrenovca. I svi klubovi imaju isti cilj, da se predstave u što boljem svetlu i pokažu da protekli skoro dva meseca nisu uzaludno radili tokom priprema. Jedinstvo nosi epitet favorita da osvoji prvo mesto na turniru, a mnogi ih smatraju i kao jedne od glavnih favorita u borbi za titulu naredne sezone. Predvođene marljivim trenerom Jovom Cakovićem, Staropazovčanke i sezone u sezonu idu korak po korak ka vrhu ženske odbojke u Srbiji, a mnogi stručnjaci se slažu da je sezona pred nama prilika da se kruniše veliki rad bar jednim trofejom. Sa par kvalitetnih pojačanja i uz kostur tima od prošle sezone, Staropazovčanke to sigurno mogu, a da imaju kvalitet više pokazale su u prvoj utakmici na turniru kada su lako pobedile NIS Spartak. Crvena zvezda posle turobne prošle sezone, koja im je donela razočaravajuće rezultate, pokušava da se vrati na put stare slave, a trener Mirjana Musulin ima težak zadatak da složi sve kockice i povrati poljuljano samopouzdanje. NIS Spartak iz Subotice i Tent iz Obrenovca imaju sasvim druge ambicije da razigraju podmlađene sastave i pokažu da su pravi rasadnik mladih i talentovanih igračica. Pogotovo to važi za Tent koji posle svih problema koje su imali zbog poplava od pre dve godine opstaje kao klub i beleži dobre rezultate predvođeni sjajnim trenerom Marijanom Boričić. Dakle, ljubitelji odbojke u Staroj Pazovi juče i danas imaju prilike da uživaju u kvalitetnim utakmicama i na delu vide četiri ekipe koje bi zajedno sa Vizurom i naredne sezone trebalo da kroje vrh tabele u Superligi. Turnir se sledeći vikend seli u Suboticu, domaćin je NIS Spartak, a generalnu probu pred početak prvenstva svi će imati za dve nedelje u Beogradu kada Crvena zvezda organizuje tradicionalni Šakotin memorijal. Narednih dana jutra će biti sveža, ali tokom dana se očekuje dosta sunčanih intervala. Maksimalna temperatura sutra do 24 stepena. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve u našim vestima. Hvala što ste sa nama. Doviđenja.